U 74. godini preminuo je Vlastimir Vlatković Vlasta. Još kao dete zavoleo je muziku, završio muzičku školu, usavršavao se kod kuće i tako započeo svoju karijeru. Svirao je u kulturno-umetničkom društvu Tigar, gde je i radio sa osvojenom prvom nagradom na izboru prve harmonike Pirota, osvojenim radioaparatom i sa velikim iskustvom početkom 70-ih godina sa promenom radnog mesta karijeru nastavlja u radničko-kulturno-umetničkom društvu 1. maj. 70-ih i 80-ih godina ovo kulturno-umetničko društvo doživljava svoje zvezdane trenutke, a orkestar koji je predvodio vlasta dugo je bio najbolji u Jugoslaviji, kao i u izuzetnoj akciji Susret drugarstva. Njegova muzika čula se daleko po Evropi. brojne diplome, zlatnici i gostovanja koje su se na televiziji bili su rezultat kvaliteta i vrsnog muziciranja ovog orkestra. Posle dugogodišnjeg predvođenja orkestra prelazi kao umetnički rukovodilac u orkester Predrag Bošković Pavle, gde nastavlja svoju karijeru, a još dugi niz godina, nastavlja da svira kao član orkestra Doma kulture Pirot. Iako je čuveni virtuoz na harmonici Vlastimir bio u penziji, u avgustu je učestvovao u snimanju spota za pesmu Pirotski čilim. Ovo je ujedno bio i njegov njegov posljednji nastup. Sarađivao je i svirao sa najpoznatijim jugoslovenskim zvezdama, među kojima Ljubiša Pavković, Pranimir Đokić, Snežana Savić, Snežana Đurišić, Zorica Brunclik, Tozovac i mnogi drugi. Dugo će ga Piroti Srbija pamtiti i biti mu zahvalni za doprinos muzici koji je ostavio. Sahrana Vlastimira Vlatkovića je u utorak 15. oktobra u 13. sati na Tijabarskom groblju.